Dobar dan, vi slušate podne radija Snaga naroda. Uručena protestna nota građana Srbije vladi Crne Gore. Da li Hrvatska gradi ogradu prema Srbiji? Amerikanci priznali grešku, osoblje lekara bez granica nije trebalo da bude u Kunduzu. Izmene zakona o patriotskom i moralnom vaspitanju dece u Rusiji. Sutra promocija knjige o Milanu Nediću. Danas oblačno sa kišom, trenutna temperatura 10 stepeni. Grupa građana Srbije, potpisnici peticije podrške protestima Sloboda traži ljude u Podgorici, uručili su sinoć preko ambasade Crne Gore u Beogradu protestnu notu vladi te bivše Jugoslovenske republike. Ovom činu narodne diplomatije prethodila je preskonferencija na kojoj su organizatori iznali svoje stavove i oštar protest zbog neprimerene policijske intervencije i hapšenja, prebijanja mirnih demonstranata u Podgorici proteklih dana. Prisutnima su se obratili potpisnici peticije dr. Aleksandar Raković, Vladimir Dobrosavljević, Vladan Glišić i Đorđe Vukadinović. Posebnu pažnju medije privukli su studenti iz Crne Gore koji su istakli da nisu tu da bi podržali političke stranke i političare, već da odbrane pravo građana Crne Gore da slobodno iznose svoj antirežimski stav. Vlada Hrvatske je spremna da krene u izgradnju ograde na granici sa Srbijom ukoliko propadne plan C o tranzitu izbeglica prema Sloveniji, tvrdi Hrvatski jutarnji list. Ako Slovenija ili Austrija budu drastično reducirale priliv migranata, ni nama ne preostaje ništa drugo nego da ograničimo broj osoba koje stižu iz Srbije. U tom bi slučaju gradnja ograde trajala nekoliko sedmica jer bi na nekim delovima granice radovi bili teži zbog prirodnih prepreka kao što je močvarno zemljište, rekao je jutarnjem listu izvor iz hrvatske vlade. Vojska Sjedinjenih Američkih Država je priznala da je oklopno vozilo sa američkim vojnicima namerno proletelo kroz zatvorenu kapiju kompleksa na severu Afganistana, gde su pre dve nedelje 22 osobe ubijene u američkom vazdušnom napadu na bolnicu koju vode lekari bez granica. Portparol Pentagona, kapetan mornarice Jeff Davis, izjavio je da je oklopno vozilo u četvrtak uveče proletelo kroz kapiju da bi ušlo u kompleks, pogrešno misleći da tamo nema osoblja lekara bez granica. Član Saveta Federacije Sergej Cekov uneo je u Državnu dumu projekat zakona koji pretpostavlja moralno i patriotsko vaspitanje deca u obrazovnim organizacijama. Autor projekta je u obrazloženju ukazao na to da zadatak patriotskog vaspitanja građana Ruske Federacije ima opšti karakter i zahteva stalnu pažnju u odnosu na decu i omladinu, s obzirom da baš njihovo vaspitanje u tom smislu i patriotsko određuje budućnost države. Knjiga Milan Nedić, Majka i maćeha, bit će predstavljena sutra u 19 časova u sali opštine Vračar. O knjizi će govoriti profesor dr. Milo Lompar, advokat Zoran Živanović, Veljko Đurić Mišima, direktor Muzeja žrtava genocida i profesor Smilja Vramov. Organizator promocije knjige je Srpski liberalni savjet. Danas oblačno sa kišom, trenutno u Beogradu 10 stepeni. Dobar dan, vi slušate podne radija Snaga naroda. Pristalice Mila Đukanovića najavile okupljanje za subotu. Da li Hrvatska gradi ogradu prema Srbiji? Amerikanci priznali grešku, osoblje lekara bez granica nije trebalo da bude u Kunduzu. Rečnik bosanskog jezika pun pogrdnih izraza na račun Srba i pravoslavaca. Sutra promocija knjige o Milanu Nediću. Danas oblačno sa kišom, trenutna temperatura 12 stepeni. U glavnom crnogorskom gradu moglo se čuti da će građani koji su uz Đukanovića u subotu odgovoriti na najavljeni skup pristalica Demokratskog fronta svojim okupljanjem. I pored ovih najava, u ponedeljak je bilo mirno u Podgorici, uprkos napetoj atmosferi koja se mogla osetiti na svakom ćošku grada na Morači posle žestokih protesta pristalica Demokratskog fronta koji su minulog vikenda pogodili glavni grad. Mnogi kažu da je to uvod u politički tsunami koji se očekuje u subotu 24. oktobra kada ističe zahtev Demokratskog fronta upućen Milu Đukanoviću i njegovim ministrima da podnesu ostavke i stvore uslove za formiranje prelazne vlade i prve fer izbore. Vlada Hrvatske je spremna da krene u izgradnju ograde na granici sa Srbijom ukoliko propadne plan C o tranzitu izbeglica prema Sloveniji, tvrdi Hrvatski jutarnji list.
Planovi za ograđivanje granice postoje već neko vreme, a procene govore da bi krenuli se u postavljanje ograde, posao traje otprilike dve nedelje. Informacije koje je Jutarnjem listu juče potvrdio izvor iz hrvatske vlade. Ako Slovenija ili Austrija budu drastično reducirale priliv migranata, ni nama ne preostaje ništa drugo nego da ograničimo broj osoba koje stižu iz Srbije. U tom bi slučaju gradnja ograde trajala nekoliko sedmica, jer bi na nekim delovima granice radovi bili teži zbog prirodnih prepreka kao što je močvarno zemljište, rekao je Jutarnjem listu izvor iz hrvatske vlade. Vojska Sjedinjenih američkih država je priznala da je oklopno vozilo sa američkim vojnicima namerno proletelo kroz zatvorenu kapiju kompleksa na severu Afganistana, gde su pre dve nedelje 22 osobe ubijene u američkom vazdušnom napadu na bolnicu koju vode lekari bez granica. Portparol Pentagona, kapetan mornarice Jeff Davis, izjavio je da je oklopno vozilo u četvrtak uveče proletelo kroz kapiju da bi ušlo u kompleks, pogrešno misleći da tamo nema osoblja lekara bez granica. Rečnik bosanskog jezika koji se preporučuje kao literatura u školama i na fakultetima Federacije Bosne i Hercegovine pun je pogrdnih izraza na račun Srba i pravoslavaca. Mirjana Vlajsavljević, profesor na katedri za srpski jezik na Banjalučkom filozofskom fakultetu, kaže da se rečnik ne pravi preko kolena, već da u njegovom radu učestvuju brojni saradnici koji su najverovatnije dobili smernice za ovako definisanje rečnika. Ovako otrovno štivo sa ratno-huškačkom retorikom godi samo otrovnu muhu. Sigurna sam da bošnjački narod ovo nije zaslužio, kaže Vlajsavljević. Knjiga Mila Nedić, Majka i maćeha, biće predstavljena sutra u 19 časova u sali opštine Vračar. O knjizi će govoriti profesor dr. Milo Lompar, advokat Zoran Živanović, Veljko Đurić, direktor Muzeja žrtava genocida i profesor Smilja Avramov. Organizator promocije knjige je Srpski liberalni savet. Danas oblačno sa kišom, trenutno u Beogradu 12 stepeni. Dobar dan, vi slušate podne Radija Snaga naroda. Slaven Radunović. Razočaravajuće reakcije vlasti i medije u Srbiji na događaje u Podgorici. Da li Hrvatska gradi ogradu prema Srbiji? Amerikanci priznali grešku, osoblje lekara bez granica nije trebalo da bude u Kunduzu. Rečnik bosanskog jezika pun pogrdnih izraza na račun Srba i pravoslavaca. Sutra promocija knjige o Milanu Nediću. Danas oblačno sa kišom, trenutna temperatura 12 stepeni. Poslanik Demokratskog fronta u Skupštini Crne Gore Slaven Radunović rekao je danas za Snagu naroda da je većina medija u Crnoj Gori otvoreno stala na stranu režima Mila Đukanovića. Ali razočaravajuće za sve one koji su 20 dana uporno protestovali to što se vlast u Srbiji i većina medija takođe svrstava na stranu režima u Crnoj Gori, iako se sve to dešava u državi u kojoj se 30% građana izjašnjavaju kao Srbi i govore srpskim jezikom, rekao je između ostalog Radunović. Vlada Hrvatske je spremna da krene u izgradnju ograde na granici sa Srbijom ukoliko propadne plan C o tranzitu izbjeglica prema Sloveniji, tvrdi Hrvatski jutarnji list. Planovi za ograđivanje granice postoje već neko vreme, a procene govore da bi krenuli se u postavljanje ograde, posao traje otprilike dve nedelje. Informacije koje je Jutarnjem listu juče potvrdio izvor iz hrvatske vlade. Ako Slovenija ili Austrija budu drastično reducirale priliv migranata, ni nama ne preostaje ništa drugo nego da ograničimo broj osoba koje stižu iz Srbije. U tom bi slučaju gradnja ograde trajala nekoliko sedmica, jer bi na nekim delovima granice radovi bili teži zbog prirodnih prepreka kao što je močvarno zemljište, rekao je Jutarnjem listu izvor iz hrvatske vlade. Vojska Sjedinjenih američkih država je priznala da je oklopno vozilo sa američkim vojnicima namerno proletelo kroz zatvorenu kapiju kompleksa na severu Afganistana, gde su pre dve nedelje 22 osobe ubijene u američkom vazdušnom napadu na bolnicu koju vode lekari bez granica. Portparol Pentagona, kapetan mornarice Jeff Davis, izjavio je da je oklopno vozilo u četvrtak uveče proletelo kroz kapiju da bi ušlo u kompleks, pogrešno misleći da tamo nema osoblja lekara bez granica. Rečnik bosanskog jezika koji se preporučuje kao literatura u školama i na fakultetima Federacije Bosne i Hercegovine pun je pogrdnih izraza na račun Srba i pravoslavaca.
Mirjana Vlajsavljević, profesor na katedri za srpski jezik na Banjalučkom filozofskom fakultetu, kaže da se rečnik ne pravi preko kolena, već da u njegovom radu učestvuju brojni saradnici koji su najverovatnije dobili smernice za ovako definisanje rečnika. Ovako otrovno štivo sa ratno-huškačkom retorikom godi samo otrovnu muhu. Sigurna sam da bošnjački narod ovo nije zaslužio, kaže Vlajsavljević. Knjiga Mila Nedić, Majka i maćeha, biće predstavljena sutra u 19 časova u sali opštine Vračar. O knjizi će govoriti profesor dr. Milo Lompar, advokat Zoran Živanović, Veljko Đurić, direktor Muzeja žrtava genocida i profesor Smilja Avramov. Organizator promocije knjige je Srpski liberalni savet. Danas oblačno sa kišom, trenutno u Beogradu 12 stepeni. Dobar dan, vi slušate podne radija Snage naroda. Slaven Radunović za Snagu naroda, razočaravajuće reakcije vlasti i medije u Srbiji na događaje u Podgorici. Uručena protestna nota građana Srbije vladi Crne Gore. Patriotski blok Kosova i Metohije, briselski sporazum je Vučićev i Dačićev čin vele izdaje. Studentski protest u Kosovskoj Mitrovici, ne Kosovo UNESCO. Amerikanci priznali grešku, osoblje Lekara bez granica nije trebalo da bude u Kunduzu. Sutra promocija knjige o Milanu Nediću. Poslanik Demokratskog fronta u Skupštini Crne Gore, Slaven Radunović, rekao je danas za Snagu naroda da je većina medija u Crnoj Gori otvoreno stala na stranu režima Mila Đukanovića. Ali razočaravajuće je za sve one koji su 20 dana uporno protestovali to što se vlast u Srbiji i većina medija takođe svrstava na stranu režima u Crnoj Gori, iako se sve to dešava u državi u kojoj se 30% građana izjašnjavaju kao Srbi i govore srpskim jezikom, rekao je između ostalog Radunović. Grupa građana Srbije, potpisnici peticije podrške protestima Sloboda traži ljude u Podgorici, uručili su sinoć preko ambasade Crne Gore u Beogradu protestnu notu vladi te bivše Jugoslovenske republike. Ovom činu narodne diplomatije prethodila je preskonferencija na kojoj su organizatori izneli svoje stavove i oštar protest zbog neprimerene policijske intervencije i hapšenja prebijanja mirnih demonstranata u Podgorici proteklih dana. Prisutnima su se obratili potpisnici peticije dr. Aleksandar Raković, Vladimir Dobrosavljević, Vladan Glišić i Đorđe Vukadinović. Posebnu pažnju medija privukli su studenti iz Crne Gore koji su istakli da nisu tu da bi podržali političke stranke i političare, već da odbrane pravo građana Crne Gore da slobodno iznose svoj antirežimski stav. Patriotski blok Kosova i Metohije podržava podnošenje krivične prijave poslanika Skupštine autonomne pokrajine Kosova i Metohije podnete Višem javnom tužilaštvu Republike Srbije protiv Ivice Dačića i Aleksandra Vučića zbog potpisivanja briselskog sporazuma, čime su ugrozili celovitost države Srbije, što na osnovu člana 307 krivičnog zakona predstavlja krivično delo nacionalne veleizdaje. Studenti Prištinskog univerziteta sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici najavili su da će sutra u podne organizovati veliki studentski protest Ne Kosovo UNESCO. Protest će biti održan na trgu Braće Milić u blizini glavnog Ibarskog mosta u Kosovskoj Mitrovici sa simboličnim početkom u 12:44, a studenti će u podne krenuti ka mostu ispred studentskih domova. Vojska Sjedinjenih Američkih Država je priznala da je oklopno vozilo sa američkim vojnicima namerno proletelo kroz zatvorenu kapiju kompleksa na severu Afganistana, gde su pre dve nedelje 22 osobe ubijene u američkom vazdušnom napadu na bolnicu koju vode Lekari bez granica. Portparol Pentagona, kapetan mornarice Jeff Davis, izjavio je da je oklopno vozilo u četvrtak uveče proletelo kroz kapiju da bi ušlo u kompleks, pogrešno misleći da tamo nema osoblja Lekara bez granica. Knjiga Mila Nedić, Majka i maćeha, biće predstavljena sutra u 19 časova u sali opštine Vračar. O knjizi će govoriti profesor dr. Milo Lompar, advokat Zoran Živanović, Veljko Đurić, direktor Muzeja žrtava genocida i profesor Smilja Avramov. Organizator promocije knjige je Srpski liberalni savet.